Dobroveče, poštovani gledalci, pratite informativnu emisiju Dan radio televizije Santos. Ja sam Tijana Kostadinović, a na samom početku pogledat ćemo koje su to vesti obeležile današnji dan. Kako je počela školska godina u Srednjoj poljoprivrednoj školi? Uskoro se održava 15. festival stripa. Za vikend počinje festival Banatski dan i teku. Sutra oblačno sa pljuskovima. Srednja poljoprivredna škola u Zrenjaninu jedna je od najboljih poljoprivrednih škola u Srbiji. Pored dobro formiranog stručnog kadra, rada i savladavanja praktičnih znanja u kvalitetno opremljenim prostorima, moguće je i prekvalifikacija i dokvalifikacija svih zainteresovanih. Učenici ove škole prepoznatljivi su po dobrim rezultatima na raznim takmičenjima. Kako je otpočela školska godina u Zrenjaninskoj poljoprivrednoj školi, pogledajte u prilogu koji sledi. Srednja poljoprivredna škola u Zrenjaninu jedna je od najboljih poljoprivrednih škola u Srbiji. Pored dobro formiranog stručnog kadra, rada i savladavanja praktičnih znanja u kvalitetno opremljenim prostorima, moguća je i prekvalifikacija i dokvalifikacija svih zainteresovanih. Kako je otpočela školska godina u Zrenjaninskoj poljoprivrednoj školi? Kakvi su utisci đaka? Mnogo smo nedostajali drugari, pogotovo škola. Malo nam je sad sve kraj školske godine, nedostajat ćemo svima, svakom putevi će nam se verovatno razići, ko zna kad ćemo se opet vidjeti. Koji smer ste upisali? Mi smo upisali poljoprivrednu školu, veterinarski smer. Tu dosta ima i ljudi koji se bave poljoprivredom, bave dosta životinjama, tako da veterinarski smer. Opušteno je, iako sad se maturujemo, se spremamo, ali profesori sve to neko nama predstavljaju na neki lakši način, da nam ne bude toliko teško, da nam ne pravi neku nervozu. Iskreno, jedva čekam maturu, da budem potpuno iskrena, jedva čekam da upišem fakultet. Ovo je dobar početak za bilo koji fakultet, malte neko želimo, tako da super. Učenici ove škole prepoznatljivi su po dobrim rezultatima na raznim takmičenjima. A šta je ono što se planira u toku ove školske godine? Ova školska godina je krenula, nekako da kažem, kao i prethodne 3-4, jako lepo, zadovoljan sam. Odeljenja su puna, ono što je najbitnije, škola je puna, imamo učenike i vrlo zadovoljan iz tog razloga. Sama nastava ko nastava teče svojim tokom, profesori su ti koji su za to zaduženi, oni to rade jako lepo. Eto, ono što je bitno, znači još tu imamo jedan mali period prelaska učenika, ovako da kažemo, koji se nisu našli ili dolaskom iz drugih gradova, da kažemo, iz Beograda ili iz Novog Sada. Tako da tu ima nekih malih izmena još u upisu, ali to su sitne brojevi. Mi smo, eto, kao škola i ustanova vrlo zadovoljni i šta da kažem. Želim da pohvalim moju ekipu za promociju škole i sve profesore takođe koji, eto, rade na tome da škola zadrži ili podigne svoj nivo obrazovanja i da to bude onako kako i zaslužuju naši učenici. Ono što se sada trenutno radi, to je na našoj školskoj ekonomiji jedan objekat se privodi nameni, to jest formiraju se učionice, to je u dogovoru sa gradom Zrenjaninom i sa trenutno radimo radove sa elektrodistribucijom o prikopčenju tog objekta i mislim da ćemo dobiti jedan jako lep prostor za izvođenje praktične nastave za veterinarske tehničare ili ujedno i za ostale smerove. Ono što je u planu i što je to već neko vreme pokušavamo, ali to su puno veća sredstva, to je uređenje ove glavne zgrade škole. Pa evo tako, nekako se nadam sa ovim novim 2025. da će taj finansijski plan možda i ući u realizaciju. Eto, to je onako neke nade usmerene u tom pravcu. Što se tiče svega ostaloga, znači, puno toga se uradilo i radi se na izvođenju same praktične nastave. Mi u toku ovog meseca očekujemo isporuku novog traktora od 130 konja. Tu je pokrajina i grad su pomogli u nabavci ove mehanizacije. Tako da, eto, to će biti nešto lepo da se ponovo vidimo
kada taj traktor stigne, pa i vi da se možete doći i da snimite sam događaj, vjerovatno. Ovogodišnji 15. po redu festival stripa Stripolis uskoro sa početkom od 19. do 21. septembra realizovat će se u Kulturnom centru Zrenjanina. Za obeležavanje decenije i po postojanja bit će brojnih iznenađenja, a za očekivanje je prisustvo mnogobrojnih gostiju iz sfere stripske kulture. Otvaranje festivala je 19. septembra sa početkom od 19. časova. U okviru 15. festivala Stripolis, koji će se uskoro održati u našem gradu od 19. do 21. septembra u Kulturnom centru Zrenjanina, bit će uključena i radionica na koju se pozivaju svi zainteresovani sugrađani i sugrađanke svih generacija da se prijave do 19. septembra na mail Kulturnog centra Zrenjanina kczr@kczr.org. Broj polaznika je ograničen, a radionice će biti realizovane u dva dana, 20. i 21. septembra. Ovogodišnji 15. po redu festival Stripolis održat će se 19. septembra u 19. časova i on će biti neki mali jubilej, pošto se 15. put održava u našem gradu. I ono što će biti specifično za njega jeste da ćemo pokušati da pokažemo kako je ta strip poetika uticala na druge umetnosti, kao što je pozorište, kao što je film, kao što je muzika, pa shodno tome sam nameravao da pozovem goste koji su akteri tako nečeg. Kroz razgovore, kroz radionice, kroz okrugle stolove, kroz izložbe, Zrenjaninci će moći da vide sve ovo o čemu pričam. A budući da je to neki mali jubilej, takođe ćemo pozvati goste sa prethodnih festivala i naravno naše posetioce koji nas toliko godina prate, tako da ćemo na kraju napraviti neku zakusku i proslavu u vezi tog 15. jubileja. Takođe, kao i svake godine, izdajemo časopis koji se zove Stripolis, takođe, i ove godine on će biti celokupan posvećen jednom francuskom umetniku koji se zove Jean-Claude Gotting. I ja bih sad samo iskoristio priliku da kažem da sledeće godine, budući da će Zrenjanin biti predstavnica kulture Srbije, spremamo nešto pompezno i kao to neki, kako se to već kaže, šlag na tortu, želim da najavim da se već ovi ljubitelji stripa, ne samo u Zrenjaninu, nego u regionu, spreme za ovaj naš festival koji će zaista dovesti neke ljude iz sveta stripa koji su obeležili ovaj medij. Festival nematerijalnog kulturnog nasleđa Banatski dani teku održat će se tokom vikenda od 18 časova u atriumu Narodnog muzeja Zrenjanina. Programski deo činiće raznoliki sadržaji od kojih će biti zastupljena tradicionalna trpeza uz izvornu tradicionalnu muziku. Ono što će izložbu dodatno učiniti interesantnom jeste prikaz sapundžijskog zanata. Festival nematerijalnog kulturnog nasleđa Banatski dani teku održat će se tokom vikenda od 18 časova u atriumu Narodnog muzeja Zrenjanina. Programski deo činiće raznoliki sadržaj od kojih će biti zastupljeno. Festival nematerijalnog kulturnog nasleđa Banatski dani teku je manifestacija koju organizuje Narodni muzej Zrenjanin uz finansijsku podršku Ministarstva kulture Republike Srbije već treću godinu za redom, a sa idejom da se široj javnosti prezentuje i promoviše kulturno nasleđe i elementi jedne izuzetno bogate multikulturalne sredine kakav je Srednji Banat. Učešće u ovom programu imaju narodi koji većinski naseljavaju područje Srednjeg Banata, Srbi, Rumuni, Mađari i Slovaci. A festival je koncipiran tako da traje 3 dana. Ove godine, 14. 15. i 16. septembar, atrium Narodnog muzeja Zrenjanin sa početkom 18 časova. Publika će imati priliku da se upozna prvo veče sa tradicionalnom izvornom muzikom koju izvode i kulturno-umetnička društva, ali i pojedinci uz pratnju kako orkestra, tako i harmonike, gajdi ili citre. Drugo veče, ovaj put je rezervisano za tradicionalnu ishranu preko slatkih zaloga, odnosno preko sitnih kolača koji su karakteristični za tradicionalnu trpezu određenih naroda na području Srednjeg Banata, a u ponedeljak publika će imati prilike da se upozna sa tradicionalnim zanatom, u pitanju je sapundžijski zanat, gde će majstori ovog zanata, pored priče o istorijatu i pravljenju domaćeg sapuna, moći da vidi kako se to sve radi.
Festival će dodatno interesantnim učiniti prikaz starih zanata, a suština istog jeste očuvanje kulturnih i tradicionalnih vrednosti iz ovog dela Banata. Gomex, 3 dana, cena sjajna. Sveže pile, kilogram 249,99. Kafa Jakobs, 200 grama, 339,99. Čokolada Milka, Noizete 270 grama ili Oreo 300 grama, 369,99. A samo u utorak, granitni tiganj za palačinke, 799,99. U onim najtežim trenucima niste sami. Mobilna pogrebna služba je nova usluga javnog komunalnog preduzeća Čistoća i zelenilo i dostupna je za sva naseljena mesta 7 dana u nedelji. Zakazivanje dolaska službe možete obaviti pozivom na broj 023 315 0968 svakog dana od 7 do 21 čas. Dolazimo na lice mesta u najkraćem mogućem roku, svakog dana u periodu od 7 do 15 časova i pružamo svu neophodnu pomoć i uslugu, kompletan asortiman svega što je potrebno za zakazivanje i obavljanje sahrane. Sve možete obaviti na licu mesta, ne napuštajući svoj dom. Ne putuje onaj koji ima novca, već onaj koji ima hrabrosti. Zato spakuj kofere i kreni u uzbudljive avanture. Sigurnim koracima popni se na Eiffelov toranj, baci novčić u fontanu di Trevi i obezbedi povratak u Rim. Zaustavi vreme na Big Benu i reci da beskonačnim putovanjima. Tvoj siguran saputnik, Dunav osiguranje. Ne propustite vikend akciju Provereno sveže, 100% domaće. Svinjski kare 499, grill pile 259, sveža slanina sa rebrima 499, industrija mesa Matijević. Slavimo 15. rođendan Delfi knjižara. Posetite nas od 13. do 15. septembra i uživajte u jedinstvenom popustu od 25% na ceo asortiman. Za vas koji radite na svojoj zemlji, kao i na svojim snovima, tu smo da pomognemo. Uz akcijske ponude Agrokredita, ovo je prava prilika da uložite u svoju zemlju. NLB Komercijalna banka. Gomex, specijalna ponuda. Školski ranac 699,99. Drvene bojice 36 komada 349,99. Crna tabla za pisanje 499,99. Vaš Gomex. Nova superiorna receptura, baš ukusna. Zlatiborac alpska kobasica. Kreiraj svoju priču. Sagradi svoj dom. Merkur Komerc, industrijska zona Bagljaš. Rezana građa, letve, daske, armatura i armaturne mreže. Šidel dimnjaci, stiropor, lepak za stiropor. Gips ploče, lepak za pločice. Praktična kraft master vrata. Sve za vaš budući dom. Merkur Komerc. Gradite sa nama. 9. januara BB 515-910 i 515-930. Gomex, specijalna akcija. Samo za penzionere 10. i 11. septembra. Ne propustite priliku da ostvarite popust od 15% na ceo račun. Šešir na krivi, lakše se živi. Vaš Gomex. Srbija i Zrenjanin imaće svoje predstavnike na Balkanskom šampionatu u veslanju koje se ovog vikenda održava u Turskoj. Zahvaljujući dobrim rezultatima postignutim prošlog vikenda na izbornoj regati Nadi Cingarliji, Srbiju će na Balkanijadi u Turskoj predstavljati trojica takmičara i trener veslačkog kluba BG 1883 iz Zrenjanina. Mladi takmičari su Nadi Cingarliji dali svoj maksimum uprkos vetru koji im je tokom celog jutra otežavao trke. Na izbornoj regati za Balkanski šampionat Miloš Lavirac je bio prvi u skifu za juniore, a Jovan Đukić i Vukašin Lužajić su bili drugi u kadetskom dvojicu. Miloš Lavirac će predstavljati Srbiju u skifu za juniore, a Jovan Đukić i Vukašin Lužajić u osmercu za kadete.
Osim njih dvojice, u osmercu će se naći i mladi veslači Partizana i Tamiša, Stevan Mandarić, Andrej Jović, Dimitrije Subotić, Luka Radaković, Ognjen Jović, Vanja Ignjatov i kormilar Kosta Stanisavljević, naša tri reprezentativca i trener veslačkog kluba BG 1883 Milovan Antonović za Tursku kreću sutra, a trke će imati u subotu. Gomex, 3 dana, cena sjajna. Deterđent Dual Selection 11 kg 1399,99 plus korpa za veš gratis. A samo utorak, granitni tiganj za palačinke 799,99. Vaš Gomex. Potraga za svetlom. Razgovori o životu i smrti. Stranac u šumi. Vladika Grigorije i vaša laguna. Koji radite na svojoj zemlji, kao i na svojim snovima. Tu smo da pomognemo. Uz akcijske ponude Agrokredita, ovo je prava prilika da uložite u svoju zemlju. NLB Komercijalna banka. Gomex, specijalna ponuda. Školski ranac 699,99. Drvene bojice 36 komada 349,99. Crna tabla za pisanje 499,99. Vaš Gomex. Meteorolozi za sutra najavljuju slično vreme. Sutra će biti delimično oblačno sa povremenim pljuskovima. Maksimalna dnevna temperatura biće 22 stepena, a u nastavku pogledajte detaljnu prognozu. U nastavku pratite emisije Bio Stil, Any Style, serijski program, a od 22 časa pratite još jedno izdanje informativne emisije Dan. A sada ćemo se još jednom podsjetiti najvažnijih vesti dana. Kako je počela školska godina u Srednjoj poljoprivrednoj školi? Uskoro se održava 15. festival stripa. Za vikend počinje festival Banatski dani teku. Sutra oblačno sa pljuskovima. Poštovani gledaoci, bilo bi to sve što smo vam pripremili u ovom izdanju informativne emisije Dan. Hvala na pažnji, ostanite i dalje uz naš program. Prijetno!